Organizacija žena Stranke demokratske akcije u Bihaću organizovala je promociju knjiga Genocidna namjera Bratunac 1992 autora Ramiza Salkića. Knjige razotkrivaju usložene aspekte izvršenih zločina i stradanja na području Bratunca i okolnih mjesta, što je izuzetno značajno za bosansko-hercegovačku historiju i današnje društvo. Autor knjige je kazao da mu je želja da ovaj projekat bude završen i ostane budućim generacijama. Mišljenja je da se o zločinima nad Bošnjacima Bratunca malo govori. Ove knjige sadržavaju presude koje govore o onome što se dešavalo, o presuđenim ratnim zločincima, spiskove ubijenih, mjesta masovnih grobnica, dokumente koje su sačinjavali, donosili lokalne srpske vlasti tokom 92. godine i kasnije. Zamisao je da ovaj projekat, kada bude završen, ima sedam knjiga koje će opisati cijelu područje opštine Bratunac. Vjerujem da će ovo biti, jedan od najobimnijih projekata kad je u pitanju jedna lokalna zajednica u kojem se prikazuje proces progona Bošnjaka, uništavanja njihove imovine i sama agresija na njihova ognjišta. Ovom prilikom je upriličena promocija tri dijela knjiga. Prva govori o zločinima nad Bošnjacima Hranča, Repovca i Borkovca, a druga o zločinima nad Bošnjacima Glogove. Treća knjiga govori o zločinima nad Bošnjacima Biljače, Zalužja i još nekoliko bošnjačkih naselja uz rijeku Drinu. Na promociji je poručeno da se Bratunac može smatrati jednim od primarnih stratišta Bošnjaka. U ovoj večerašnjoj promociji možemo reći samo da gospodin Ramiz Salkić se bori za prava Bošnjaka u takozvanoj Republici Srpskoj, gdje možemo uočiti i ko je pratio njegove izjave, koliko se taj čovjek bori za Bošnjake koji su prošli, znači, genocid i nasilje nad ženama, nad djecom, našim Bošnjacima. Čitajući ta njegova djela, ja sam očekivao malo tu i tog njegovog osjećaja, malo i subjektivnosti, imajući u vidu da je sam lično stradao. Međutim, kroz ono što sam ja uspio uočiti jeste činjenica da je Ramiz se odmaknuo od toga i uspio je kroz ta svoja djela pokazati isključivo zločine koji se desili, kroz izjave svjedoka, kroz transkripte razgovora počinioca tih zločina, ali i kroz presude međunarodnih krivičnih sudova. Znači, nije ulazio da on komentariše, da on daje svoje mišljenje, već jednostavno je uzimao iz materije izjava iz krivičnih procesa. Riječ je o knjigama koje su dio šireg projekta prikaza i dokumentovanja genocidne namjere nad Bošnjacima Bratunca 1992. godine, a koje obrađuju dešavanja iz perioda agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Na području općine Bratunac otkriveno je 405 grobnica, u kojima su pronađena oko 2653 posmrtna ostatka.